Pogledat ćemo slikom do koleginice Mileve. Ostale su nam zanimljive priče iz Herceg Novog, iz Bare, iz Budve, pa da čujem Mileva sa čime počinjemo. Počinjemo od Bara. Šta lokalna turistička organizacija preduzima i planira kako bi uljepšala i upotpunila odmor turistima, čućemo u nastavku od Jovane Nenazić. Dobro jutro ti želim i dobrodošla. Bolje vas naša, dobro jutro vama, vašim gledalcima i hvala vam na pozivu. Oko 16.000 turista, ili tako, je trenutno u Baru. Šta se sve dešava i šta planira lokalna turistička organizacija? Tako je, možemo reći da ulazimo polako u špic ljetne turističke sezone. Ono što bih također napomenula da je jutros u Barsku luku uplovio mega kruzer Sun Princess, kojim je došlo 4.600 putnika i 1.200 članova posade. Ono što je negdje u našem fokusu u narednom periodu su svakako manifestacije koje je turistička organizacija Bar tradicionalno održava u ljetnoj turističkoj sezoni. Prva koja nam sledi, jedna možda od najbitnijih, je manifestacija Ljeto sa zvijezdama, koju otvaramo 12. jula koncertom Saša Matića. Dakle, tokom jula i avgusta ćemo pokloniti našim sugrađanima i turistima 5 koncerata na šetalištu Kralja Nikole, koji će biti besplatni za sve posjetioce. Pored Saše Matić nastupit će Sergej Četković, Petar Grašo, Isak Šabanović i General Lončarević. Tako da, to je manifestacija na koju su zaista naši turisti kao i sugrađani navikli. Vjerujem da nas ove godine očekuje zaista lijep provod u Baru kada je ova manifestacija u pitanju. A pored toga ćemo organizovati i brojne manifestacije koje promovišu naša turistička mjesta, kao što su Noć velikog pijeska, Spičanska noć, za koju već imamo najavljen da će 2. septembra gostovati Aco Pejović u Sutomoru. Nakon toga, odnosno prije toga, Šušensko veče. Pored toga ćemo imati i manifestacije koje će afirmisati i dodatno promovisati ponudu na Skaderskom jezeru, kao što su Veče čuna. I nadam se da ćemo ove godine uspjeti da organizujemo festival grožđa, manifestaciju kojom obilježavamo i početak berbe grožđa u Irfazeru. Na koje manifestacije turisti najbolje reaguju? Pa svakako bi to bila manifestacija Ljeto sa zvijezdama. U suštini najveće interesovanje vlada upravo za tu manifestaciju. Čak i od naših sugrađana, prije nego što smo izašli sa programom, imali smo dosta upita za Ljeto sa zvijezdama i pored toga naravno Barski ljetopis, koja je turistička organizacija Bar godinama podržava, koji također počinje 15. jula. Gala koncertom Tamare Rađenović trajeće 45 dana do 30. augusta i možemo slobodno reći da je to jedan od najvažnijih festivala kulture kada je ne samo Bar u pitanju, već i Crna Gora. Jesu li već počele gužve u Baru? Znamo da je uvijek gusti saobraćaj, naročito u onom periodu kada turisti i mještani kreću na plaže. Šta u vezi sa tim savjetujete svima koji planiraju ovih dana da idu za Bar? Nažalost, saobraćajne gužve su jedan od većih problema sa kojima se mi kao destinacija suočavamo. Kako Crna Gora, tako možemo slobodno reći i mnogo razvijenije turističke destinacije u svijetu, ali eto, ono što mi možemo uvijek da preporučimo je da ukoliko su i naši sugrađani i gosti u prilici da krenu ranije, kao mi jutros, tako ćemo na neki način izbjeći saobraćajne gužve, opet kažem koji u prilici, i eventualno da se ide nekim alternativnim putevima. Ono što je negdje problematika kada je Bar u pitanju, tu su naravno naša turistička mjesta u Sutomoru i u Šušnju, gdje se prave najveće saobraćajne gužve, ali eto, nadamo se da nekako ćemo ove godine uspjeti koliko toliko da ublažimo taj problem i negdje uvijek radimo na tome da sezonu počnemo ranije i da je završimo kasnije, da rasteretimo tu glavnu turističku sezonu, pa eto, nadamo se da ćemo i ove godine uspjeti. Ko su turisti u Baru? Iz kojih zemalja? Kakva je struktura? Što se tiče strukture gosti u našoj destinaciji, uvijek se razlikuje u odnosu na jezersku i morsku obalu. Na Skaderskom jezeru u Virpazaru imamo veliki broj gosti iz zapadne Evrope i veliki porast gosti iz Izraela, dok na morskoj obali najveći broj gosti dolazi iz regiona Srbija, Bosna i Hercegovina. Imamo veliki broj gosti iz Njemačke i iz Turske. Da, divno. U Baru ubrzo počinje i Barski ljetopis, je li tako? Tako je, kao što smo rekli, 15. jula svečano otvarane gala koncert Tamare Rađenović i koristim priliku da pozovem sve vaše gledalce da dođu i isprate naše manifestacije u Baru i bude im to objavljeno.
Jovana, hvala najljepša. Upravo o barskom ljetopisu govorit ćemo mi i u nastavku ove radne sedmice kada ćemo izdvojiti program koji će uslijediti.